mašina, najatraktivniji bik trenutno u Hrvatskoj i širi. Zečo, natikač, od Ante, Baće, Madunić. Milina, znači, to je taj borac. Zeću, zeću. Natikač, bodač, hoće sve. Nema šta. Zeću, zeću. Zečani. Rog, znači jedan lijevi štiti ga, neće sa njim da ništa udara. Čuva rog. Malo je kasno, ali... Za ovu mašinu ne mre bi kasno. Trenutno najatraktivniji bik u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj za Bosni. Malo do poglavnika. On je danas pisao pobjedu. Pobjedio Svilotu Dade i Krešća. Mašine od Ante Baće Madović. Oba dobra. A to bi. U drugoj štali Ante Baće Madović. Gringo. Ekstra bodač. Pobjeda ima dosta. Jedan poraz, ali tako, borac? Tako. Evo ga. Sedmici. Sedmica je tu. Porijeklo Vareš, Bosna i Hercegovina. Mašine od Ante Baće Madunića. Da vidimo i Didu. Dida. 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 Isto porijeklo Vareš. Dida. Tri bika od Baće u gošta. Jedan boks prazan, borac. Šta? Bojka. A, gdje je on? Bliže. Malo je poružno snimat, ali nekako ćemo
ovu mašineriju da vidimo. Dida, Gringo i Sedmice. Gringo. Gringo. Sedmica. Malo ovdje sve tri. Ovo je malo noćna smjena. A, burac. Mašinice.